Učenici osnovne škole Cazin 2 iz Cazina krajem prošle godine su se prijavili na takmičenje koje je organiziralo Vijeno osiguranje pod nazivom U zdravoj školi, zdrava djeca. Na ovom takmičenju pokazali su se kao ozbiljna ekipa i osvojili zavidne rezultate. Oni će nam u narednim trenucima kazati sami više detalja. Sa nama su učenici osnovne škole Cazin 2, Adnan Velić, Amina Džahverović i Nela Šišić, te njihova učiteljica Emina Samadžić. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar vam dan. Evo, gospođo Samadžić, za vas prvo pitanje da nam objasnite o kakvom se to tačno projektu radilo. Ovako, krajem prošle školske godine predstavnici Vijena osiguranja su našu školu poslali ponudu za takmičenje U zdravoj školi, zdrava djeca, da se snimi kratka video prezentacija na temu Čuvajmo vrijednosti, poštujmo različitosti. Pošto smo mi onako kasno saznali za to takmičenje, imali smo samo 5 dana da smislimo temu, scenarij, da snimimo taj video zapis i da pošaljemo. Zaista učenici su bili ažurni oko toga svega. Nije im bilo teško ni doći u školu ranije, niti ostati poslije nastave. Tako da smo uspjeli u tih 5 dana da sve to snimimo, da pošaljemo. Nakon toga je stručni žiri u sastavu glumice Gordane Boban, scenografkinja Dise Vatreš-Selmović i direktorice Vijena osiguranja. Izabrali su našu školu među prvih 10 u Bosni i Hercegovini, koja će se dalje takmičiti. Nakon toga je bilo online glasanje, gdje smo mi uspjeli osvojiti 2. mjesto po glasovima publike. Sad smo 17. i 18. septembra bili u Sarajevu, gdje smo imali priliku u pozorištu Mladi da snimimo našu predstavu. To je bilo nama zaista jako lijepo iskustvo, pogotovo djeci. Svi su bili onako uzbuđeni, sretni. Mi smo svoju predstavu snimili, koja će biti dostupna javnosti 3.10. gdje će se moći ponovno da glasa. Pa nadamo se što boljim rezultatima. Jedva čekamo da vidimo tu predstavu. Koje su sve škole uzele učešće na takmičenju, Amina? Sve škole Bosne i Hercegovine mogle su uzeti učešće u ovom projektu. Međutim, odlukom žirije izabrano je 10 najboljih škola, a putem online glasanja prva 3 mjesta su zauzele osnovne škole Mostar, Cazin 2 i Sarajevo. I ponosno na sav uspjeh. Naravno. Koji je uspjeh postigla vaša škola, opširnije će Adnan nam kazati? Pa naša škola je u prvom krugu takmičenja osvojila 2. mjesto elektronskim glasanjem. Nakon toga u drugom krugu smo zagarantovali 2. mjesto. U 17. i 18. smo bili u Sarajevu gdje smo pozorištu Mladih uvježbali i snimili svoju predstavu koja će biti dostupna za glasanje 3. oktobra i nadamo se što boljim rezultatima. Koliko je učenika uzelo učešće u ovom projektu? U ovom projektu iz naše škole je učestvovalo 26 učenika. Evo, nakon uspjeha koji ste postigli na nivou Bosne i Hercegovine, možete nam reći koji su izazovi predstavljeni pred vaše učenike? Pa, izazovi koji su predstavljeni pred nama su ti da ne trebamo odustati bez obzira na to da li mi pobjedili ili izgubili, jer smo ipak imali to iskustvo da budemo među prva 3 mjesta, da odemo u Sarajevo, da našu školu predstavimo u najboljem svjetlu i da mi zapravo kao ekipa možemo puno toga zajedno da postignemo. Kakve su emocije nakon uspjeha? Kako se osjećate? Pa naravno da smo jako ponosni jako smo na jedne ponosni druge. Na nas. A kako su to iskustva koje nosite iz Sarajeva? Bilo je to jedno divno i nezaboravno iskustvo, jer ipak nemamo svaki dan priliku da se družimo i surađujemo sa profesionalnim glumcima i scenografima Bosne i Hercegovine. Učiteljice, što očekujete dalje? Šta očekujemo? Djeca očekuju pobjedu, ja isto. Mada nama je ovo zaista bio veliki uspjeh. Među svim školama u Bosni i Hercegovini usvojiti 2. mjesto, ja sam zaista ponosna na njih. Ponosna sam na tu njihovu energiju, taj njihov entuzijazam, koliko su oni vježbali. Nije im zaista bilo teško. Evo, prve 2 sedmice škole mi smo stvarno puno vježbali, stvarno da se pripremimo u Sarajevu. Gore smo išli. Toliko su bili uzbuđeni oko toga svega.
Zaista nevjerovatno. Ja sam ponosna na njih, šta god da oni osvojili. I mi smo ponosni na njih, to je naša omladina, naša budućnost. Da li ima nešto što vas ja nisam pitala da mi je promaklo, a trebala sam? Jel smo o svemu ispričali sve? Pa ja mislim da bi sad trebalo malo reći više o tome šta očekujemo od ovog našeg projekta. Hajde. Pa ja iskreno očekujem pobjedu i naravno, i ako ne pobjedimo, stvarno nam je bitno samo da smo učestvovali, da smo se lijepo proveli u pozorištu mladih i da je to stvarno bilo jedno lijepo iskustvo. Da, jer mi smo se stvarno potrudili da tu predstavu odradimo na najbolji način, zahvaljujući i nastavnici koja nam je zapravo predložila tu ideju. Zahvaljujući njoj mi smo i dogurali do ovoga svega i stvarno, no, ja sam jako ponosna na nas. Madmene? Ključ našeg uspjeha je zapravo u tome što smo bili uporni i što smo ozbiljno shvatili ovaj zadatak. Naravno, tu je najviše zaslužna naša nastavnica koja nas je saslušala i pomogla da razradimo naše ideje. Nadam se što boljim rezultatima nakon sljedećeg glasanja. Učiteljice, nešto za kraj? Pa evo, da nam kažemo da nam je bila zaista čast. Prvo što je glumica Gordana prvi put bila u Cazinu, zahvaljujući nama. Ona je polovinom šestog mjeseca dolazila u našu školu u posjetu sa scenografkinjom Adisom. Proveli smo jedan cijeli dan skupa. Zaista nezaboravno iskustvo. Nezaboravno iskustvo, prvo to i zbog djece i zbog toga svega što nemaju priliku tako često. Zapravo do sad nisu imali prilike ni da budu u pozorištu, ni da se susreću sa nekim poznatim glumcima. Zaista jedno nezaboravno i divno iskustvo. Bez obzira na dalje rezultate, vi ste već naši pobjednici i čestitam vam moje ime i Radio Televiziju Unsko-sanskog kantona. Hvala vam što ste danas bili i uljepšali moju emisiju. Hvala vam. Hvala vam. Hvala.